Pa realno traju predugo, nisu, mislim, i podržavam što je načelnik otjerao ove koji su radili, jer zaista nisu radili, ni rade kako treba. Pa smetam, ali šta da radiš? Evo, načelnik je obećao da se ovo nastaviti raditi zato što ovi nisu u rokovo izradili. 2. marta počeli pogledati, skoro pola godine nisu ništa napravili. Pa sad će raspisati tender, pa će uzeti druge i vjerovatno će to završiti. Ja shvatam da je ovo teško, ovo je starinski način, ceste, kocka, sve to razumljivo, ali to se oteglo, bo sad čuvati. Šta da vam kažem, evo sve vidite. Probijaju rokove, neće da napravi to kako treba. Naprave, bude 15 dana, opet skopaju.